Ruski predsjednik Vladimir Putin upozorio u nedjelju da će Moskva pogoditi nove ciljeve ako Sjedinjene Američke Države isporuče rakete dugog dometa Ukrajini, prenose ruski državni mediji. Isporuka novog naoružanja Kijevu ima za cilj samo da se oružani sukobi oduži što je duže moguće, rekao je Putin u intervju za TV kanal Rosija 1, prenio ruski državni mediji TAS. U slučaju isporuka raketa dugog dometa Kijevu, Rusija će izvući odgovarajuće zaključke i udariti one objekte koje još nije gađala, rekao je on. Ako budu snabdevani, izvući ćemo odgovarajuće zaključke iz ovoga i upotrebiti sopstveno oružje, kojeg imamo dovoljno, da bismo udarili na one objekte koje još ne gađamo, rekao je Putin komentarišući situaciju oko snabdevanja američkih višecevnih raketa sistema MLRS u Ukrajinu. Isporuka američke MLRS u Ukrajini u suštini ništa ne menja, pošto je Kijev ranije imao slično naoružanje, uključujući rakete sličnog dometa, tako da oni jednostavno nadoknađuju svoje gubitke, rekao je Putin, prenosi TAS. Američki predsjednik Joe Biden rekao utorak da Sjedinjene Američke Države obezbeđuju Ukrajini naprednije raketne sisteme i municiju, dok se njen rat sa Rusijom nastavlja, prenosi CNN.